U vijestima u 6:30 pogledajte. Teške borbe u Kijevu. Zelenski poziva Putina na pregovore. On traži od ukrajinske vojske da se okrene protiv svoje vlade. Dok predsjednik Milo Đukanović pregovara o mandataru za sastav nove vlade, predsjedavajući Skupštine iz DF-a poručio da neće zakazati sjednicu parlamenta za 3. mart, što su tražili opozicija i URA. Zašto je premijer Zdravko Krivokapić ipak odlučio da ne učestvuje u radu sudskog savjeta? Kada ćemo imati priliku da probamo prvi crnogorski čips? Više o svemu u 6:30.